U Novom Sadu danas pretežno vedro i bez padavina. Jutarnja temperatura vazduha ovog utorka 7, a najviša dnevna 15 stepeni. Duva umeren jugoistočni vetar, tokom noći u pojačanju do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak iznosi 1014 milibara. Sutra nas nakon magle u jutarnjim časovima tokom dana očekuje dosta sunčanih intervala. Jutarnja temperatura vazduha iznosit će 6, a maksimalna dnevna bit će 15 stepeni. Duvaće umerena do pojačana koševa brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen, 1015 milibara. U odeljenju za strna žita Instituta za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju da je rok za setvu strnih žita početak novembra i dodaju da je sada najvažnije skinuti rod sa parcela i osloboditi prostor za strna žita. Znači, obrati što pre, usitniti to i zaorati. To je poenta. Jer sav taj, od sva ta organska materija, od kukuruza, kukuruzovina, od soje, od suncokreta, bilo koje, kad unesemo u zemljište, primenimo u reju, bacimo u reju, pošto je to kisela đubrivo, dolazi do razlaganja te materije i to se oslobađa i ove i sledeće i u naredne tri godine se ta organska materija razlaže i tu oslobađaju se i azot, i fosfor, i kalijum, i magnezijum, i kalcijum, i svi biogeni elementi. Tako da je to jako korisno uneti tu materiju i da se ona razlaže tokom godine. Narednih 5 dana u našem gradu biće pretežno vedro i vetrovito. Sutra će nakon maglovitog jutra preovladavati sunčano vreme. U četvrtak nas nešto više oblaka očekuje u popodnevnim časovima, dok će u petak i subotu ponovo biti uglavnom vedro. Košava će svoj maksimum dostići u subotu kada će duvati brzinom do 7 metara u sekundi, ali uz slabljenje jugoistočnog vetra stići će nam i niže dnevne temperature. Tako će najhladnije biti u nedelju, tokom dana svega 10 stepeni, dok će najtopliji dan u ovom periodu biti četvrtak 16 stepeni. Očekivani nastavak povoljne biometeorološke situacije pogodovaće većini hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Astmatičarima se i dalje preporučuje oprez u jutarnjim časovima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje.